Evo i najbolji. Sklekovi za publiku i slavlje posle izuzetnog šampionata Evrope. Pobedili su naši na ovom prvenstvu Tursku, pa Sloveniju, potom Austriju, u četvrtfinalu Francusku, polufinalu Rusiju i sada u finalu Italiju sa 3:1. Medalje će im uručiti Aleksandar Boričić i Snežana Samardžić-Marković. A najpre ide zlato najzlatnije Mirkoviću. Tu je Rosić, potom Podrašanin. Milan Rašić. Nije mnogo igrao, ali ono što je odigrao bilo je sjajno. Vlado Petković, pored njega Uroš Kovačević, pokazao je hrabrost, naročito protiv Francuza. Njegov brat Nikola Kovačević, najbolji primač, dovoljno je to reći. Miloš Nikić, Budvanin. Dok publika slavi, evo i Atanasijevića, Vujića, na njima je budućnost odbojke, Saša Starović. Evo i Terzića, kako je sad ubacio one asove u finišu jednog potom drugog seta. Mitić. Bio je neprelazan za napadače mnogih reprezentacija, za srednjake, Dragan Stanković. Na 22. učešću naše reprezentacije osvojena je druga zlatna medalja. Sve čestitke stručnom štabu na čelu sa Igorom Kolakovićem, tu su bili Željko Bulatović, Saša Joksimović, Dragan Cvetković, kondicioni trener dr. Miljan Grbović, sjajno ih je spremio dr. Ljuban Martinović, fizioterapeuti Počeković i Nikolić, tim menadžer Lasko Lukač. Ovo je pekar za osvajača trećeg mesta. Ne znam zašto zvižde navijači. Jesu se malo bunili Italijani, ali to ne treba da se pamti. Pamti se ono najlepše, najbolje, a to je da je Srbija u finalu pobedila Italiju. Treba čestitati velikom rivalu. Nije im lako, pobeđujemo ih stalno na tim velikim takmičenjima u posljednjih nekoliko godina. Čekamo pekar veliki za šampiona, predat će ga Andrej Mejer, predsjednik Evropske odbojkaške konfederacije. Prelepo izgleda i stiže u prave ruke. Hvala vam, momci. Odigrali ste za pamćenje ceo šampionat. Ušli u istoriju. 27 šampionata Evrope je održano na ovom 27. Igrali ste srcem, znanjem i zasluženo pobedili.
A sada ono čega prosto svako zadrhti. Himna Srbije.